Delegacija općine Magla i na čelu sa Mirsadom Mahmutagićem, načelnikom općine, ovih dana posjetila je općinu Čubuku u Turskoj, sa kojom njegujemo višegodišnje prijateljske odnose. Tokom susreta bilo je riječi o produbljivanju saradnje između Čubuka i Magle, a boravak u Turskoj iskorišten je i za susret sa čelnicima TIKE. Razgovaralo se o realizaciji projekta revitalizacije trga Alije Izetbegovića u starom dijelu grada. Magla i Čubuk su bratski gradovi. Niz godina delegacija i općine Magla i općine Čubuk razmjenjuju, dakle, Magla Ilije u Čubuk, iz Čubuka u Magla. Ja sam ove godine dobio poziv, s obzirom da su izbori bili za načelnike općina u Turskoj. Tamo je novi načelnik, gospodin Baki Demirbeš, koji je poslao pozivnicu delegacije općine Magla da dođe u posjetu. Morali smo tamo, pored razgovora sa načelnikom kontakata između ova dva grada, imali smo priliku da razgovaramo i sa visoko pozicioniranim funkcionerima. Tako smo uspjeli da posjetimo i direktora TIKE, gospodina Serkana Kajlara, dakle prvog čovjeka TIKE, uz pomoć, odnosno asistenciju pomoćnika ministra. Tako da smo razgovarali vrlo detaljno oko projekta rekonstrukcije trga Alija Izetbegovića, dakle trga u starom gradu, i evo danas u toku dana ćemo već imati jednu delegaciju TIKE u Maglaju i očekujemo da dođe jedan stručnjak također ove sedmice iz Ankare da sagleda trenutno stanje kako je nekada izgledala čaršija i ovo što smo već odradili dio projektne dokumentacije, tako da bi išli dalje u taj projekat, odnosno da bi došli do odobrenja od strane i turske vlade i TIKE da uđemo u realizaciju tog projekta, zašto se ja iskreno nadam da ćemo to uspjeti. Postoje li naznake produbljivanja saradnje između ove dvije opštine? Pa postoje, upravo smo sad razgovarali da saradnju osim delegacija općine svedemo i na delegacije i privrednih subjekata i mladih ljudi i sportista, pa evo vidjet ćemo u narednom periodu šta ćemo od toga uspjeti realizovati. Naredne sedmice obilježeće se i 18. septembar, dan općine Maglaj. Planirano je niz sadržaja, centralna svečanost svakako je Svečana akademija i dodjela priznanja u povodu 611. pomena imena Maglaja upisanim dokumentima. Također, načelnik će organizovati prijem za roditelje i djecu koja su rođena 18. septembra 2017. i 2018. godine, dakle za vrijeme mandata načelnika Mahmutagića. Bliži se rođendan našeg grada, našeg Magle, održat će se Svečana akademija. Pored ovoga što ste pomenuli, dodjeli javnih priznanja općini Magle zaslužnim građanima, institucijama i tako dalje. Biće tu još i programa na samoj akademiji, ali evo radimo i na realizaciji jednog projekta za naše mališane taj dan da se zabave, da dođu određeni animatori. To ćemo toku dana vjerovatno imati punu informaciju. Slijedi otvaranje Spark škole, IT škole, tako da evo obilježimo, da kažemo, na svečan način rođendan, a nakon toga dva dana poslije 20. septembra će biti i otvaranje spomen obilježja na Omernom polju, pa tako evo pozivamo naše sugrađane da dođu u petak 20. u 12 sati na mjesto gdje će biti izvršeno otvaranje spomen obilježja. Obilježit će se i 100 godina Čabrine kafane, koja je jedan od simbola ovoga grada. Tako je, to je još nešto što me posebno radi, jedan od simbola, kako ste rekli, grada Čabrina kafana. Bit će niz aktivnosti povodom obilježavanja 100 godina, tako da evo pozivam ovaj put također sugrađane da se uključe, da što masovnije isprate taj program, a bit će promocija i na Maglajskoj televiziji, tako da će imati sve detalje.